vi u sindikatu se uporno zalažete da se poštuju određena pravila i jedna platforma na osnovu koje se ona izračunava. Da li ostajete pri tom stavu? Samo da kažem da se o povećanju minimalne cene rada govori od februara meseca ove godine, a zakon o radu je jasan da se minimalna cena rada za narednu godinu utvrđuje do 15. septembra. Ako partneri, odnosno socijalno-ekonomski savjet, ne postigne saglasnost, vlada u narednih 15 dana određuje iznos minimalne cene rada po radnom satu. Naš stav iz Pirota je opšte poznat, mi i dalje ostajemo pri stavu da minimalna zarada, odnosno minimalna cena rada, mora da pokriva minimalnu potrošačku korpu. To što je Siniša Mali, ministar, izjavio da će biti drastično povećanje, mi ne znamo o kom procentu se radi, ali iz najave i predsjednika Vučića da bi minimalna cena rada trebala da bude negde oko 30.000, znači da tu mesta pregovoru više nema. To je otprilike 10%, gde se i u medijima pojavljuje da sindikati traže 10%, najmanje 10% povećanje minimalne cene rada. Mi u Savezu samostalnih sindikata još uvek nemamo platformu za dalje pregovore oko utvrđivanja minimalne cene rada. Imam nezvaničnu informaciju da će predsjedništvo 1. augusta ove godine zasedati i utvrditi platformu oko pregovaranja i utvrđivanja minimalne cene rada za narednu godinu.